Kampu Miral su testirani svi migranti, postepeno su dolazili rezultati testiranih migranata i konačna brojka oboljelih migranata unutar tog kampa je 135. 55 migranata zbog propusta samog IOM-a kao upravitelja te ostali koji su dole prisutni, znači i njihovih bodyguard službi i nadzora, je napustilo taj kamp. S naše strane jasan stav da je to bilo organizirano, znači da se takvi ljudi puste, jer ipak imali smo primjere i COVID oboljelih migranata i u kampu Sedre i u kampu Borići gdje se nije tako nešto moglo desiti. Ti kampovi se zatvore, fiksiraju i nema izlaza. To je jednostavno, evo, sad u nadležnost, evo, ja pozivam konačno da se i kantonalno tužilaštvo Unsko-sanskog kantona uključi, jer imaju svaki dan informacije od strane Ministarstva unutrašnjih poslova, Zavode za javno zdravstvo i tako dalje, da pokrenu konačnu odgovornost onih koji dozvoljavaju da se dešavaju takvi slučajevi na području Unsko-sanskog kantona.